Ukrajinski ministar odbrane Rustem Umerov izjavio je da Ukrajina troši više od 150 milijardi dolara na naoružanje i opremanje oružanih snaga Ukrajine, ali nije precizirao za koji vremenski period se taj iznos odnosi. Umerov je naglasio da Ukrajina traži dodatne investicije i obećava dugoročne ugovore od 3 do 10 godina sa stranim partnerima, kako bi stvorila tržište za zajedničku proizvodnju i izvoz. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski nedavno je potpisao zakon kojim se budžet za 2023. godinu koriguje za 434 milijarde grivni, sa povećanjem izdataka za sektor bezbednosti i odbrane na preko 11,9 milijardi dolara. Iako se ogromne sume izdvajaju za vojsku, unutrašnji prihodi zemlje iznose samo 46 milijardi dolara, dok se deficit stalno povećava zbog rastućih troškova mobilizacije. Opreme i plata vojnika, uprkos sve većim financijskim izdacima i rebalansima budžeta, Ukrajina i dalje nema dovoljno sredstava, a predviđa se dodatno povećanje duga u narednim godinama, što zemlju sve dublje uvlači u spiralu ekonomske nestabilnosti.